a možda najvažnija tačka uz rebalans za budućnost ove dve firme sigurno vrlo važna. Mi smo parking servis osnovali 2007. godine, on je počeo sa radom 8. septembra 2008. godine sa ciljem da uvodimo red i sprečimo haos koji se počeo uveliko da se javlja u užem centru grada. Pirot je bio jedini grad ove veličine koji nije imao parking servis i što se tiče uvođenja reda u parkiranje, mislim da je postignut taj red i da je ta misija izvršena, ali u proteklom periodu se pokazalo da parking servis sa nekim projekcijama koje je imao ne može ekonomski da posluje samostalno, da se javljaju gubici. Ja ne bih voleo da javno preduzeće posluje sa gubicima i morali smo da načinimo neki rez što se tiče funkcionisanja parking servisa. U mnogim gradovima oni funkcionišu samostalno, ali ima i primjera da funkcionišu u okviru Direkcije za izgradnju grada, ima primjera da funkcionišu u okviru javno-komunalnog preduzeća. Mi smo izabrali ovu poslednju opciju i kao što ste videli napravili smo elaborat o tome šta će značiti što se tiče racionalizacije i radnika i nekih troškova koje je parking servis imao ulaskom u komunalac. Mi smatramo da će se mnogi rashodi smanjiti, da će se povećati efikasnost naplate i uopšte nekih zaostalih potraživanja i da će u ovom organizacionom obliku nastaviti da radi uspešno.